Ambasada SAD-a u Bosni i Hercegovini u pismenom obraćanju premijeru i predsjedavajućem skupštine Zeničko-Dobojskog kantona informisala je vlasti ovog kantona da suspenduje memorandum o razumijevanju potpisan sa vladom Zeničko-Dobojskog kantona. Memorandum se odnosio na saradnju u borbi protiv korupcije posredstvom programa našeg višeg savjetnika za borbu protiv korupcije. Nedavno usvajanje amandmana na zakon o ministarstvu unutrašnjih poslova kojima se ograničava nezavisnost policije, transparentno i dobro upravljanje, pravna bezbjednost te vladavina zakona dovelo je do zaključaka u ambasadi Sjedinjenih Američkih Država da vlada Zeničko-Dobojskog kantona neće biti pouzdan partner u borbi protiv korupcije. Ovakva odluka ambasade SAD-a u Bosni i Hercegovini uslijedila je nakon ignorisanja upozorenja i usvajanja izmjena zakona o unutrašnjim poslovima Zeničko-Dobojskog kantona koje, prema ocjeni stručnjaka i međunarodne zajednice, znači direktan utjecaj politike na operativni rad policije u Zeničko-Dobojskom kantonu. Dok opozicija strahuje da će, ukoliko ne dođe do povlačenja spornih izmjena zakona, sankcije biti i mnogo strožije, premijer kantona smatra da se o ovoj temi previše priča u medijima. Zbog zadovoljavanja potreba pojedinaca možemo doći u situaciju da svi građani kantona trpe na neki način, odnosno da se uskrati pristup određenim sredstvima, da se, evo, to što će neko biti lično kažnjen od ovih koji su učestvovali u donošenju odluka, to je meni najmanji problem. Ja moram samo da kažem da ovolika medijska pompa oko tog zakona, vjerujem da određeni subjekti, određeni političke stranke nisu ni iščitale srž samog zakona. Mi smo usaglasili svoj zakon sa federalnim zakonom i sa svim ostalim zakonima u federaciji. Tako da smatram da ta izmjena nije trebala da izazove ovoliku medijsku pažnju. Niko od predstavnika vlasti nije želio komentarisati odluku ambasade SAD-a u Bosni i Hercegovini, a priliku da, ako žele, poprave učinjeno i tako izbjegnu moguće veće sankcije, vladajuća koalicija u Zeničko-Dobojskom kantonu imat će na narednoj sjednici skupštine zakazanoj za naredni četvrtak.